Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović je zajedno sa narodnom poslanicom Majom Grbić i zamenicom predsjednika opštine Stara Pazova Marinom Savić otvorila jedinstveno upravno mesto u zgradi opštine Stara Pazova. Građani mogu od sada da poslove sa lokalnom administracijom od katastra preko izdavanja izvoda iz matičnih knjiga do inspekcijskih poslova odabirom na tasteru pri ulasku obave brzo na jednom mestu. Kako je istakla ministarka, cilj je da ga dobiju sve jedinice lokalne samouprave u Srbiji zarad uštede vremena, eliminacije nepotrebnih troškova i većeg zadovoljstva građana. Da budemo servis građanima i privredi. Dakle, da više građani ne dolaze i ne kleče ispred šaltera, ispred onog malog otvora na staklenom paravanu, nego ovog na ovaj način otvoreno u direktnoj komunikaciji sa službenicima opštinske uprave mogu da iznesu svoj problem, da se formira njihov predmet i da za nekoliko dana ili možda samo za dan dođu po svoju potvrdu, po neku drugu vrstu uverenja i da jednostavno završe svoj posao. U okviru projekta za koji je sredstva obezbedilo Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, rekonstruisana je šalter sala, a u narednom periodu predstoji usklađivanje svih činilaca ovog posla kako bi sistem efikasno funkcionisao. Dobili smo 8,5 miliona sredstava dinara od Ministarstva državne uprave. Funkcionisaće 11 šaltera po nekom sistemu koji je i do sada postojao, samo što ćemo znatno brže obrađivati predmete i nadam se da ćemo dostići taj nivo koji ministarstvo od nas očekuje. Opština Stara Pazova je sad jedna od 14 najmodernijih lokalnih samouprava u kojima je u prethodnom periodu otvoreno jedinstveno upravno mesto na osnovu ugovora potpisanih 2018. i 2019. godine. Ministarka Obradović je održala i sastanak sa predstavnicima lokalne samouprave Staropazovačke opštine.